Nakon ubedljivog poraza koje su igračice Golijadora pretrpele od Osijeka, bilo je očekivati da će plave golubice imati lak posao. I bilo je tako. Golijadu je otvorila Milena Nikolić u 11. minutu, a nakon toga golovi su se počeli ređati da bi se do kraja više od polovine Spartakovih igračica upisalo u listu strelaca. Milena Nikolić će, sudeći po broju postignutih golova, ponovo konkurisati za najboljeg strelca u Ligi šampiona. Na kraju ubedljiva pobjeda srpskog šampiona od 19:0. Spartakove plave golubice odlučujući izazov očekuje u četvrtak, kada će snage odmeriti sa glavnim rivalom, Osijekom, u utakmici koja će odlučiti koja od ove dve ekipe će se plasirati među 32 najbolje ekipe u Evropi. Mislim da na papiru verovatno jesmo favorit, međutim respektujemo protivnike i pripreme su protekle u najboljem redu. Mislim da imamo velike šanse za plasman, međutim to treba pokazati na terenu i dokazati svoj kvalitet jednim trudom i zalaganjem.